Dan Evrope ustanovljen je kao dan sjećanja na deklaraciju francuskog ministra spoljnih poslova Roberta Schumana, koja se smatra prvim zvaničnim korakom u nastanju današnje Evropske unije. Danas, 64 godine kasnije, Evropska unija ima 28 članica. Naša zemlja daleko je od ulaska u ekonomski najjaču zajednicu na svijetu, a i uz pomoć međunarodne zajednice reforme idu jako sporo. Vjerujemo da Bosna i Hercegovina pripada grupi zemalja koje su u pregovorima. Ja vjerujem da ćemo imati priliku da vidimo i da će se to skoro desiti, a da ćemo vas uskoro vidjeti tamo gdje vam je mjesto. 9. maj se obilježava i kao dan pobjede nad fašizmom. Na današnji dan, 1945. godine, Njemačka je kapitulirala, čime je u Europi završen Drugi svjetski rat, koji će u istoriji čovječanstva prema broju ljudskih žrtava ostati upamćen kao najstravičniji sukob. Nikad ne podcjenjivati fašizam, pa čak djeci našoj govoriti da jako budu oprezni, kaže, olako ne prilaze preko izjava koje druge vrijeđaju. Dan njemačke kapitulacije borci pamte kao početak novog vremena, prosperiteta i ljepše budućnosti. Poslije 4 godine mučnog života, ginjenja, ubijanja, paljenja, bez hrane, bez odjeće, odjednom je sloboda, nemamo više neprijatelja pred sobom. Da nije slomljen fašizam, pa ne bi nas bilo. Zaista, nije samo nas, nego ne bi bilo svijet.